Premijer Kosova Hašim Tači glasao je na biračkom mestu u školi Faik Konica u Prištini. Na glasanje je došao u pratnji supruge Ljumnije. Nakon glasanja premijer je u obraćanju novinarima potencirao važnost ovih izbora i činjenicu da se po prvi put održavaju na celoj teritoriji Kosova. Ovi izbori su evropski test za Republiku Kosovo. Danas još jednom želim da se zahvalim svim građanima Republike Kosovo za njihovo učešće na njima. Hvala širokom političkom spektru na fair kampanji. Imam puno poverenje da će naša država i građani Kosova položiti evropski test zarad budućnosti, da će biti svedoci demokratskog poretka. Dakle, danas smo svi posvećeni evropskom Kosovu. Predsjednica Kosova Tifete Jahjaga je nakon glasanja na lokalnim izborima poručila još jednom da su izbori važni zbog evropskih integracija. Ovi izbori su test naše političke zrelosti, test naše unutrašnje demokratije, a dokaz su sveobuhvatnosti Republike Kosovo kao države koju smo stvorili. Dan kada se izražava politička volja je praznik i najbolji spomen na žrtve kroz koje je prošlo čitavo društvo. I u Prištini su sva glasačka mesta otvorena na vreme, a incidenata i većih nepravilnosti nije bilo.